U nastavku ćemo o bezbjednostnoj situaciji u Tuzlanskom kantonu nakon stravičnog ubistva Amreka Hrimanović. Dakle, još jednog ubistva koje je sa područja Tuzlanskog kantona šokiralo cijelu Bosnu i Hercegovinu. Pozdravit ću premijera Tuzlanskog kantona Ifrana Halilagića. Dobar dan i dobrodošli u program N1. Dobar dan vama, dobar dan gledaocima i hvala vam na pozivu. Da, evo, bezbjednostna situacija biće tema sutrašnje hitne sjednice Skupštine kantona. S čim ćete se uopšte obratiti poslanicima i kakav je zaključak vlade o bezbjednostnoj situaciji? Ja sam u ponedeljak putem ureda premijera zatražio informaciju od Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno uprave i policije, glede bezbjedonosne situacije na području Tuzlanskog kantona sa osvrtom na ovaj događaj, odnosno ubistvo od prošle sedmice i akcentom na to što se desilo. Juče tokom dana je ta informacija pristigla i imajući u vidu da je zakazana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona, odnosno da nam je zatražena ta informacija. Danas je zasjedala vlada Tuzlanskog kantona koja je tu informaciju primila k znanju, koja je također zadužila upravo policije, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, da dostave i sve relevantne podzakonske akte kada je u pitanju konkretna situacija, kako bi pored informacije zastupnici, odnosno poslanici u Skupštini imali uvid u cijelokupnu sliku i onoliko koliko je moguće. A što je zaključak te informacije? Da li je bezbjednostna situacija povoljna ili rizik ipak postoji? Pa vidite, vi kada uzmete te statističke podatke, kada ih pogledate, oni kažu da je sigurnosna informacija na nekom zadovoljavajućem nivou, međutim jasno nam je da kada se desi događaj koji se desio, jedno brutalno ubistvo koje se desilo prošle sedmice, jako je teško i pred javnosti, pa evo ako hoćete i nama samim braniti takvu jednu konstataciju i naravno da se napravi atmosfera koja je sasvim razumljiva u smislu da je bezbjedonosna situacija ugrožena. Upravo iz toga razloga evidentno je potrebno da zasjedaju i vlada i Skupština Tuzlanskog kantona kako bi se definisale određene mjere prema onim organima, institucijama koje imaju posao. Jasno, ali to nije odgovor na moje pitanje. Dakle, da li informacija nosi zaključak da je bezbjednosna situacija stabilna ili da nije stabilna? Informacija koju smo dobili od uprave policije, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, nosi zaključak da je bezbjednosna situacija na zadovoljavajućem nivou. Zašto neće biti moguć prenos sutrašnje sjednice kantonalne skupštine? N1 je uputio taj zahtjev. Odgovoreno je da to neće biti moguće. Dakle, kakva je to netransparentnost u radu? Ja vam na to pitanje mogu odgovoriti. Zapravo, evo, tek prvi puta čujem tu informaciju da neće biti moguće pratiti sjednicu. To je stvar Skupštine Tuzlanskog kantona. Oni su ti koji organizuju sjednicu i vjerovatno imaju odgovor na to pitanje. Kao premijer, vidite li išta sporno u takvom potezu Skupštine? Pa, vjerovatno oni imaju razloge. Zato mene, evo, kad se tiče, ne vidim da je uopšte bilo sporno da li mediji, da li na bilo koji drugi način da se ta transparentnost osigura na potrebnom nivou. Da, jasno, ali dozvoljeno je praćenje s jedne strane, s druge strane nije dozvoljen prenos uživo. Dakle, a tema je koja je od izuzetnog značaja za sve građane u Bosni i Hercegovini, a posebno za stanovnike Tuzlanskog kantona. To je vjerovatno procjena Skupštine Tuzlanskog kantona. Evo, zaista i vi ste me s ovom informacijom zatekli. Nisam imao tu informaciju da neće biti dozvoljen prijenos uživo. Vjerovatno, evo, sutra na licu mjesta može se dobiti informacija više s njihove strane kao organizatora sjednice. Jasno. Osjećate li vi ikakvu odgovornost kao premijer što se na području vašeg kantona u posljednjih 6 mjeseci desilo drugo stravično ubistvo koje potreslo javnost? Pa pazite, jako teško je ostati
imun na situaciju koja se desila, odnosno situacije koje se desile, ubistva koja su zaista bila na jedan težak i brutalan način i kao čovjek teško je ne pokazati svoje emocije i zapravo na neki način biti, pa evo kad je u pitanju funkcionisanje cjelokupnog sistema, razočaran to što se desi. Ali ono što je činjenica jeste da su to ipak pojedinačne situacije, to su ipak dakle djela pojedinaca koji su takvi kakvi jesu, mi ne možemo... Ali koje u oba navrata ukazuju na propuste unutar sistema zbog kojih javnost pa i opozicija traži smjenu ministra unutrašnjih poslova i ministra i direktora policije. Hoće li javnosti biti udovoljeno? Hoće li i ministar i direktor biti smijenjeni? To je nešto što će se evo vidjeti. Dakle, određene odluke će biti donešene o sudbini ministra, odlučuje Skupština Tuzlanskog kantona o sudbini... Pa dobro, možete i vi kao premijer odlučiti o sudbini ministra? Ne mogu ja odlučiti o sudbini ministra. Mi smo zajedno imenovani kao članovi vlade. O sudbini, dakle, direktora uprave policije odlučuje nezavisni odbor i, evo, vjerovatno će neke odluke biti donesene. Naravno, spomenuli ste odgovornost, vi znate da je evo, FUP preuzeo istragu, ukoliko se utvrdi ta odgovornost, ukoliko se utvrdi da je neki pojedinac učinio propust, na kraju to sam ja i rekao ranije, mi ćemo svakako tog pojedinca pozvati na odgovornost. Da, kako komentarišete ocjenu ministra da su zahtjevi pa i protest zapravo politički? Da li vi dijelite taj stav? Pa vidite, sigurno da postoji jedna značajna doza, ona se pojavila u međuvremenu, značajna doza političkog lešinarenja na onome što se desilo. Dakle, ne može se neravnopravno i nejednako posmatrati ubistvo u Sarajevu i u Tuzli. Dakle, svaka žrtva je ista i određeni politički subjekti su zapravo u ovome prepoznali priliku, jeli, da politički lešinare i da pokušaju evo, ostvariti neke svoje političke ciljeve, što smatramo da nije dobro. Ali na koji način oni to rade? Kakav vam je utisak? Pa evo, kroz određene pres konferencije, kroz evo, dolazak iz Sarajeva u Tuzlu da se održe te pres konferencije i da se tobože ukaže kako je stanje u Tuzli katastrofalno, u Sarajevu je nešto bolje. Ja svi znamo da slične, ako ne i gore probleme i slučajevi ubistva dešavaju se i u Sarajevu i u svakom drugom dijelu Bosne i Hercegovine. Iz te strane zaista ne postoji od strane ti politički subjekata konstantnost, odnosno nisu dosljedni u izražavanju takvih političkih stavova i zapravo samo se dojam je da se samo pokušava dodatno usložiti ova situacija, izazvati neki revolt javnosti i ne znam nije ostvariti kakvi politički cilje. Da, ali niko vam ne brani da i vi izađete sa kontraargumentima ili da izađete i date podršku porodici i građanima koji na ulici traže reakciju, upravo između ostalog i vas i ostalih institucija, tražeći i bezbjednost za sebe tokom boravka na ulicama kantona. Nesporna je podrška porodici, oni su ti koji u ovom slučaju, dakle, pored žrtve, jeli, najviše pate u ovom momentu i s te strane zaista izražavam naše suosjećanje kad je u pitanju sve ovo što se desilo. Naravno, ono što očekujemo jeste odgovor institucija, odgovor tužilaštva, odgovor evo, federalne uprave policije, da se ta odgovornost utvrdi i naspram odluke koja bude kakva god, mi ćemo se dakle postaviti, pa evo i po cijenu da je premijer odgovoran, ja sam spreman snositi tu odgovornost, ali dok se te istrage ne provedu, dok se
sve relevantne činjenice ne razmotri, jako teško je davati neke osude i uperiti prstom u nekog pojedinca da je odgovoran. Šest dana poslije, znate li bar ko je odgovoran zato što je policajac na godišnjem odmoru imao uz sebe službeni pištolj, iako pravilnik nalaže obavezu da se pištolj tokom godišnjeg i polovanja vrati? Ja vam ponovo kažem, najvažnija i ključna odgovornost je na osobi koja je ovo uradila, dakle u pijanom alkoholiziranom stanju, i ta osoba je promptno privedena, lišena slobode i ona je data u pritvor. Jasno, ali ne možete da sada abolirate onoga koji je bio obavezan da kontroliše nošenje oružja unutar policijskih struktura. Dakle, upravo zbog toga je dobro da je Federalna uprava policije preuzela istragu kao evo neki iznad organ u toj hijerarhiji koji može sigurno, adekvatno, neutralno, nezavisno provesti istragu i reći nam ko je zapravo ta odgovorna osoba, i mi to očekujemo da uradi. Da, evo, za kraj da se dotaknemo i drugih tema. Zašto kanton još uvijek nema budžet? Vlada ga je prekjuče usvojila, i kad će on u Skupštinu i šta planirate sa sredstvima koja su vam na raspolaganju? Mi smo juče usvojili prijedlog budžeta. To je najveći rekordni budžet Tuzlanskog kantona, nekih 730 miliona konvertibilnih maraka. I tačno je da smo uzeli sebi vremena, i dok nismo imali sve relevantne informacije kada je pitanju izvršenje, odnosno suficita od prošle godine, iznos tog suficita, zatim ovaj transfer sa federacije, da li će ili neće biti izvjestan, a i također iz razloga što je u ove godine, za razliku od prethodne dvije, ne planiramo taj jedan veliki rebalans budžeta kojeg smo radili nekad u maju i junu, a koji nam je u mnogome pomjerio realizaciju programa javnih poziva za drugi dio godine. Sačekali smo da imamo sve te informacije, da kreiramo budžet i da evo pustimo ga u skupštinsku proceduru. Skupština je zakazana, redovna skupština 21. ovog mjeseca, i tada će skupštinski poslanici imati priliku da se dakle izjasne o budžetu. Jasno, šta je prioritet za ovu godinu? Ono što je važno reći, evo, ako bi okarakterisao ovaj budžet, možemo reći da je ambiciozan budžet sa izraženom socijalnom i investiciono-razvojnom komponentom, sačinjen na taj način da je li odgovori svim ovim izazovima koji se predstavljaju pred vladu. Ako bismo izdvajali evo određene pozicije, rekao prije svega da je u budžet ugrađeno kreditno zaduženje od 20 miliona konvertibilnih maraka, koja sredstva će biti usmjerena na početak izgradnje kampusa univerziteta u Tuzli, zatim rekonstrukciju i adaptaciju zgrade vlade Tuzlanskog kantona, izgradnju zgrade policijske uprave Živincer, izgradnju zgrade općinskog suda u Lukavcu. Isto tako, evo, mjera koja je na neki način vezano za ovu prethodnu temu, a koju smo počeli i po kojoj smo postali prepoznatljivi, dakle, definitivno i odlučno materijalno-tehničko i kadrovsko jačanje unutrašnjih poslova je potrebno. Prošle, do sada smo odvojili skoro 20 miliona konvertibilnih maraka, u novom budžetu 30 miliona konvertibilnih maraka, počevši od, dakle, nabavke uniforma u skladu sa uredbom federacije, zatim nabavke nove opreme, plate za nove... Ali ne bi se reklo da su građani od toga dobili veći osjećaj bezbjednosti, bar ne po protestima, koje vidimo i redovima Crne hronike koja se puni, nažalost, stravičnim vijestima sa područja kantona. Imajući u vidu kako smo situaciju zatekli kad je pitanje uprava policije, izuzetno nizak nivo opremljenosti, kadrovsku strukturu, zbog toga ovo i radimo, dakle, zbog toga i usmjeravamo velika, enormna sredstva, evo, bit će za dvije godine 50 miliona konvertibilnih maraka, upravo kako bismo naš mandat završili sa stabiliziranim Ministarstvom unutrašnjih poslova, odnosno upravom policiju, koja će moći odgovoriti ovim zadacima. Ovo što smo mi zatekli je nešto što je bilo ispod svakog nivoa. Za kraj, jeste li razgovarali sa višim nivoima vlasti o lošoj povezanosti Tuzlanskog kantona sa ostatkom zemlje, i da li postoji ikakav plan da to pitanje konačno riješite?
Jesmo razgovarali sa starim sazivom vlade federacije, sa novim nismo imali priliku razgovarati jer iz određenih razloga, vjerovatno političke prirode, nemamo adekvatnu komunikaciju, niti se odgovara na naše zahtjeve, molbe. Građani nas sve više dakle, od nas insistiraju reakciju, radi to i privreda i mi smo spremni na svaku vrstu skretanja pažnje na tu problematiku, čak postoji evo i određene ideje da na neki način preuzmemo na sebe, iako to nije naša nadležnost, dakle finansiranje projektovanja ove tri ključne dionice magistralnih puteva u smislu jeli izgradnje brzih autocesta, kako bismo evo barem na taj način stvorili pretpostavke da i od viših nivoa vlasti i određenih fondova pokušamo biti što je moguće spremni da povučemo ta sredstva. Nažalost, i ponavljam, nemamo nikakav signal od onih koji su nadležni za ove puteve, za magistralne dionice, da će se stvar popravljati na bolje. Naprotiv, ova šutnja nam izgleda znak da Tuzlanski kanton i dalje treba da bude odsječen od ostatka Bosne i Hercegovine, ali ćemo uraditi sve da tu tako ne bude. I još samo posljednje pitanje za kraj. Kakav je status u kad se u Tuzli federalni premijer uputio apelaciju Ustavnom sudu federacije na odluke Skupštine koje se odnose na izmjenu upravljačkih prava i utisak je sad da je nemoguće vršiti bilo kakva ulaganja u UKC dok se ovo pitanje ne riješi. Kad će ono biti riješeno? To je možda utisak, ali mi, vlada Tuzlanskog kantona, je također, kad je u pitanju Univerzitetski klinički centar, nakon nekih 15 godina obezbijedila rekordna ulaganja. Dakle, oko nekih 20 miliona konvertibilnih maraka, znate priču o linearnom akceleratoru za što smo obezbijedili sredstva, ali za nabavku ostale opreme. Mi smo imali nedavno sastanak i posjetu federalnog ministra zdravstva, gospodina Rimca, na čemu se zahvaljujem dakle, ministru, gdje smo evo konstruktivan način pokušali otvoriti sve te teme i jesmo to uradili i pokušali jeli, iznaći put kako da počnemo rješavati te probleme. Ja sam od početka zagovarao da je jedino razgovor i komunikacija put kako bismo mogli riješiti te nesuglasice koje evidentno evo, dobijaju neki sudski epilog. Naravno, pred nama su te eventualne odluke suda, ali Tuzlanski kanton ni na koji način neće dopustiti da Univerzitetski klinički centar krene nekim putem koji nije dobar. Naprotiv, ta naša ulaganja, investicije koje tek trebaju da se isplati, da pokažu rezultate, su zapravo pokazatelj našeg opredeljenja. Jasno. Da UKC vratimo na mjesto koje nekad bio. Jasno. Hvala vam na izdvojenom vremenu, gospodine Halilović. Hvala vama i lijep pozdrav vama i vašim gledalcima. Premijer Tuzlanskog kantona govorio je za Dan uživo.